Ove godine Sportski savez opštine Gornji Milanovac dodelio je nagrade najboljim i najuspešnijim sportistima i sportskim kolektivima u 9 kategorija, a uručeno je 11 posebnih priznanja. Za najbolju mladu sportistkinju u ovoj godini proglašena je Katarina Radić, članica Atletskog kluba Takovo, dok je titula najuspešnijeg mladog sportiste otišla u ruke Viktoru Vujoviću, članu Omladinskog košarkaškog kluba Takovo. Najuspešniji profesor fizičkog vaspitanja u 2012. godini je Olivera Đorđević iz osnovne škole Sveti Sava, a najbolji sportski trener Dejan Petrović iz odbojkaškog kluba Takovo. U kategoriji najistaknutiji sportski radnik priznanje je pripalo Dragoljubu Vukadinoviću, predsjedniku Upravnog odbora fudbalskog kluba Metalac, dok je nagrada za životno delo uručena Aleksandru Sretenoviću za dugogodišnji doprinos milanovačkom sportu. Za najbolju sportsku organizaciju proglašen je odbojkaški klub Takovo. Titulu najbolje sportistkinje ponela je Marija Drinčić iz ovog kluba, a za najboljeg sportistu u 2012. godini proglašen je član fudbalskog kluba Metalac Nikola Ćirković. U ime nagrađenih prisutnima na dodeli nagrada obratio se predsjednik odbojkaškog kluba Takovo Vladimir Petrović. Mogu da kažem da je mnogo lep osjećaj kada vidite da neko prepozna ono što je rađeno, kada neko to vrednuje, i to sigurno daje još više motiva svima da u budućem radu daju svoj neki maksimum i da još jednu obavezu da u budućem radu deluju i na sve one koji se bave sportom, da zauzmu neko mesto na kojem smo večeras mi ovdje. U ime pokrovitelja izbora najboljih u sportu i fizičkoj kulturi obratio se predsjednik opštine Gornji Milanovac Milisav Mirković. Udružit ćemo sva sredstva i sve kadrove da u narednoj godini pomognemo rad kako fudbalskih, tako i ostalih klubova. Ja očekujem da ćemo naredne godine imati uspeha u tome i ja vas pozivam da svi skupa se objedinimo, da spustimo eventualno neke prisutne tenzije, mislim da toga danas više nema, da se svi maksimalno angažujemo, a mi ćemo sa svoje strane kao lokalna uprava se potruditi da i finansijski, i organizaciono, i kadrovski pomognemo svima. Naravno i u narednom periodu računamo na najveću pomoć kompanije Metalac i naše privrede u celini. Sportski savez opštine Gornji Milanovac dodelio je nagrade povodom značajnih jubileja fudbalskom klubu Šilopaj, kuglaškom klubu Takovo, omladinskom košarkaškom klubu Takovo, planinarskom sportskom društvu Rudnik, a posebno priznanje dodeljeno je Udruženju roditelja dece sa smetnjama u razvoju. Posebna priznanja za postignute rezultate i afirmaciju milanovačkog sporta uručena su Mariji Radojičić, Jovani Bartošić, Marku Miloševiću i Dragutinu Miloševiću. Ove godine dodeljena su i 2 posebna priznanja posthumno, i to Radoslavu Drašoviću Kesu i Radovanu Todoroviću.